Visina pojedinačne stipendije za učenike pripadnike romske manjine bit će 5.000 dinara mesečno. Osim da nisu korisnici neke druge stipendije, učenici za ostvarenje ovog prava treba da ispune i ove kriterijume. Uslovi su da imaju državljanstvo Republike Srbije Romi, da prvi put upisu određeni razred u tekućoj školskoj godini, znači da imaju najmanju prosečnu ocenu 2,5 u prethodnoj školskoj godini, da je ocena iz vladanja najmanje dobar 3, da punoletni učenik ili roditelj ili staratelj učenika ima prebivalište ili boravište na teritoriji grada Niša. Grad će iz budžeta izdvojiti i 3.575.000 dinara za osnivanje Romskog kulturnog centra na području mesne kancelarije 12. februar. Invalidi će i naredne godine imati pravo na personalne asistente, za što će iz gradske kase biti izdvojeno 16 miliona dinara, dok će sa 8 miliona biti finansirani troškovi za lične pratioce dece. I za ostvarenje ovih prava biće raspisan javni poziv.